Lepo vreme, vera u gospoda i želja da se učestvuje u dečijem prazniku Vrbici doveli su u subotu u hram prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Šidu brojne roditelje sa decom. Na dan kada se obeležava sećanje nevaskrslog Lazara na Lazarevu subotu, u svim našim pravoslavnim hramovima na večernjoj službi su osvećene vrbove grančice. Tako je bilo i u ovom hramu u kom su večernje služila tri sveštenika – šidski arhijerejski namesnik protojerej Stavrofor Radomir Mišić, protojerej Milan Pršić i protonamesnik Zoran Ugrešić. Lazareva subota ili vaskrsenje četvorodnevnog Lazara priča i evanđelje nam govori, Gospod naš Isus Hristos je od utorka kada je krenuo i čuo u stvari vest, uputio se prema Vitani gde se nalazio njegov prijatelj Lazar koji se upokojio, govorivši narodu i svojim učenicima da želi da poseti njegove sestre Martu i Mariju. I kada je došao tamo, govori se u evanđelju, zatražio je da se otvori grob gde je ležao Lazar već 4 dana. Molili su ga, nemoj to da činiš, govoreći, već 4 dana je tamo, a zna se šta se dešava čovek kad umre, dakle telo je već počelo da se raspada. Na njegov zahtev otvorili su, otpečatili grob i on ga je pozvao imenom i Lazar je vaskrsao. Apostol Luka nam govori o tome i u stvari sveti oci nas upućuju da Gospod ovde želi da pokaže šta će biti sa svima nama u opštem vaskrsenju mrtvih. Taj isti Lazar je kasnije, posle smrti i vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista, postao episkop grada jednog na Kipru i kasnije, posle dugo vremena, se ponovo upokojio. Dakle, vaskrsenje Lazarevo prethodi prazniku cveti ili ulaska Hristovog u Jerusalim i mi nosimo ove vrbove grančice koje simbolizuju palmove grančice i kličemo Osana sinu Davidovu kao deca i narodu Jerusalimu koji je dočekao Hrista koji je ušao na Magaretu kao sina Davidovog dajući mu slavu. Kličemo mu iz tog razloga jer je toliko, narod je još bio pod utiskom, veliko čudo učinio. A kaže apostol Luka u svom evanđelju, to je bila u stvari i osnova kada su fariseji, književnici i jevrejsko sveštenstvo odlučili da bukvalno da mu se osvete i da ga ubiju. Neka što dostojnije imaju u svojim dušama, evo nosimo radost ovog praznika, isto tako vreme ovo pokajanja koje smo koristili da iskoristimo još na razmišljanju o ljubavi prema bližnjem i da što dostojnije dočekamo svetlo vaskrsenje Hristovo u ova teška vremena i kao pojedinci i kao narod i da se setimo da budemo uvek narod Boži, to će nam biti jedino i spasonosno. Po završetku večernje molitve na kojoj su deca čitala Oče naš, vernici su u litiji išli oko hrama i centralnog gradskog parka sa svojim sveštenicima. Ova litija bila je posebno svečana jer ju je krasio dečiji osmeh i radost, venčići od vrbovih grančica na njihovim glavama, kao i zvuk zvončića kojima su ih okitili njihovi roditelji. Koji je danas praznik? Lazareva subota. A kako još kažemo? Dečiji praznik. Ko ti je kupio zvončić? Mama i tata. Lazareva subota. Ko vam je pravio te venčić? Dunjina mama. Da. Moja mama. Je li vam lepo danas u crkvi? Da, prelepo je. Jeste naučile Oče naš? Jesmo. S kim ste vi danas došli u crkvu? Dovela sam čerku. Danas je jedan prelep praznik koji je posvećen deci. I evo upravo sam ispela jedan lep venčić za njeno zdravlje, sreću i ne samo njenu sreću, nego sreću sve ove dece ovde koje nas okružuju, a i uopšte. U porti hrama za sve vernike i njihovu decu priređeno je posluženje zahvaljujući dobrom delu darodavaca koji nisu želeli da im se pominje ime.